Kako smo i informisali javnost u prethodnom periodu, javno preduzeće Visoko Eko Energija i dalje provodi aktivnosti na proširenju gasovodne mreže u gradu Visokom. Sredinom mjeseca izvođeni su radovi na lokaciji kod Tabhanske džamije. Nakon radova na polaganju cijevi i slijeganja tla, za koje je bio potreban određeni period, danas, u poslijepodnevnim satima, izvođač radova Mušimbegović Gradnja pristupio je radovima na asfaltiranju prokopa. Realizirani radovi su doprinijeli uklanjanju postojećih rupa i podizanju prašine, koji su smetali kako vozačima, tako i ostalim učesnicima u saobraćaju.